Tokom prošle nedelje u bazi Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi održan je trodnevni selektivni trening za najtalentovanije mlade fudbalerke Srbije koje su rođene 2006. i 2007. godine. Selektor Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije bio je Miladin Miladinović, trener ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo iz Pirota. Ja sam ispred regiona Istočne Srbije selektor. Moj pomoćnik je bio Slavoljub Branković iz Leskovca. Bili smo na tom turniru, turnir regiona od 17. do 19. juna je bio, od ponedeljka do srede. Utisci su odlični, organizacija, da pohvalim Fudbalski savez Srbije i Komisiju za ženski fudbal regiona Istočne Srbije Pericu Krstića, koji su sve to dobro organizovali. Prvi dan 17. kad smo otišli nismo imali nekih aktivnosti osim sastanak sa selektorom Zečevićem, koji nas je malo uputio i o tome kakvi su planovi, zadaci i ciljevi. Mlade fudbalerke su imale priliku i da gledaju utakmicu seniorske reprezentacije Srbije. I devojčice su imale tu sreću da gledaju reprezentaciju A, znači seniorsku ekipu koja je igrala protiv Rumunije prijateljsku utakmicu na glavnom stadionu u Staroj Pazovi, da vide malo kako to izgleda. Dve fudbalerke Jedinstva, Danica Aleksić i Jana Pejčić, bile su među 80 najtalentovanijih mladih fudbalerki u zemlji. Budućnost ženskog fudbala, to su devojčice, stvarno talentovane devojčice iz svih regiona. Preko 80 devojčica je bilo rođenih 2006. i 2007. godine. Imalo je šta da se vidi, počeo od našeg regiona preko zapada. Region Beograda je kao poseban region i region Vojvodine. Po nalogu UEFA, Fudbalski savez Srbije formiraće od ovih 80 devojčica i selekciju Srbije do 13 godina. Cilj je popularizacija ženskog fudbala, ali i učešće na turnirima pod okriljem UEFA.